U sali kulturno-obrazovnog centra Šid održana je 7. sednica Skupštine opštine Šid, na kojoj su razmatrane i usvojene izmene i dopune odluke o budžetu opštine Šid za 2020. godinu. Uz ovo usvojeni su i planovi i programi svih javnih preduzeća u opštini Šid za 2021. kao i podela na zone u pogledu naplate poreza na imovinu, ističe predsednik Zoran Semenović. Jedna od važnih odluka jeste zoniranje naše opštine na 4 od sadašnje 3 zone. To se pre svega odnosi na iznos poreza na doprinose imovinu i naknade poreza na imovinu na teritoriji naseljenog mesta Šid. Do sada smo imali izjednačenu centralnu zonu sa svim ostalim delovima našeg naseljenog mesta Šida, odnosno građevinskog reona. Ovom odlukom smo centralnu zonu ostavili na nivou koji je bio do sada, a bitno za 30% umanjili poresku osnovicu za sve ostale ulice, za sve ostale delove Šida, tako da će bitno uticati na standard naših građana smanjenjem od 30%. Opština Šid dokazuje da i ove godine nećemo ići i nećemo na osnovu tereta koje podiže neke druge opštine ili neki drugi faktori troškova života. Opština Šid u ovom trenutku se trudi da smanji sve namete koje imamo prema našim građanima. Lokalna samouprava u Šidu se opredelila da svoje građane i poreske obveznike u 2021. godini ne opterećuje sa dodatnim obavezama u pogledu povećanja poreskih davanja.